Sreće i ljubavi u 2018. godinu i žao mi je što ne mogu da provedem s njome. I hteo bih da kažem, mnogo mi nedostaje, volim je. Kristina je u redu sve, dete je dobro. Tas i tašta u dobro su i oni i hteo bih da budem sa divnom za novu godinu, da provedemo zajedno kao porodica, ja, žena, dete, da bude sloga, sve. I sve da bude kako treba. I nedostaje mi divna, mnogo, mnogo mi nedostaje. Puno. Ljubim te puno, divna. Nedostaješ mi mnogo. Jedva čekam da se vidimo. Ćao, divna. Vidimo se puno. Nijednu nisam doveo i ne zanima me nijedna, samo ti. Nijedna osim tebe. Jedva čekam da te vidim. Nedostaješ mi puno. Ljubim te. Ćao, divna. Puno. Nedostaješ mi. Ćao. Puno ga volim. Moju Kristinu, moju majku, mog tatu i svu moju porodicu. Mnogo